بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nastavljamo sa poglavljem o zabranama. Istigli smo do 293. naslova koji govori o zabranu slikanja živih bića na platnu, na kamenu, novcu, jastuku i tako dalje, kaže Imam Nevevi. Također o zabrani vješanja slike živih bića na zid, također da se nalazi na odjeći, turbanu i tako dalje. I o naredbi da se unište takve slike. Znači, Imam Nevevi iz njegovog naslova vidimo ovdje da će nam govoriti o slikama, o živih bića, potom o vješanju tih slika na zidove i o propisu u vezi sa slikanjem tih slika na odjeći ili nošenjem na odjeći i tako dalje. Pa da vidimo hadise u vezi s tim koje je Imam Nevevi spomenuo. Kaže, onda je preneseno od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Innal ladina yasna'una hadhihi as-suwar yu'adzabuna yawm al-qiyamah yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Oni koji prave ove slike, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će mučeni na kıyametskom danu. Bit će im rečeno: oživite to što ste stvorili. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Aisha radijallahu anha kaže nam: kad ime Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min seferin, wa kad se tartu sehvatan li bi qiram fihi tamathil, falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam talawwana wajhuhu, wa kala ya Aisha, أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة الذين يضاهون بخلق الله. قالت: فقطعناه فجعلنا منه وسادة أو وسادتين. كاجنا ما إيش رضي الله عنه دا jednom prilikom poslanik صلى الله عليه وسلم došao sa putovanja, a ona je prekrila jedan dio svoje kuće sa zastorom na kome su bile slike živih bića. Kada je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio, promijenio je boju lica i rekao: o Aisha, ljudi koji će biti najžešće kažnjeni i mučeni na kıyametskom danu bit će ljudi koji oponašaju Allahovo stvaranje. Pa je onda Aisha radijallahu anha rekla: to smo isjekli, iscijepali i od toga napravili jastuk ili dva jastuka. Ovo su nam isto tako prenijeli imami Buhari i Muslim. Kažu učenjaci, a išine riječi to smo iscijepali pa smo od toga napravili jastuk ili dva, znači da su to iscijepali na takav način da više slike nisu bile vidljive i nije to više ličilo na sliku. Znači, na takav način su napravili jastuke da više slika nije bila vidljiva i nije bila prepoznatljiva i na taj način se može riješiti taj problem. A Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma kaže nam: Semi'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: kullu musawwir fi an-nar yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun fayu'adhibuhu fi jahannam. قال ابن عباس: فإن كنت لابد فاعلا فاصنع الشجرة وما لا روح فيه. كاش نما عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما دا يشوى الله وقصانيك صلى الله عليه وسلم كدا يركو svi koji budu slikali bit će u džehennemu i bit će kažnjeni na taj način što će svaka slika biti oživljena i mučit će tog čovjeka u džehennemu. A Abdullah ibn Abbas je rekao: ako baš moraš uraditi nešto, znači moraš slikati, onda slikaj drveće i slikaj ono što nema dušu, znači prirodu, objekte i slično. Ali čovjeka ili životinju i slično to nije dozvoljeno. I ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. Prema tome, iz ovoga vidimo da je čovjeku dozvoljeno da, ukoliko ima potrebu za slikanjem i želi da
pokaže svoj talenat ili jednostavno ima taj unutrašnji nagon da se iskaže na taj način, onda u tom slučaju može da to uradi na taj način što će slikati prirodu, slikati nežive objekte, ono što nema dušu, i to je dozvoljeno. Kao što vidimo iz Ibn Abbasovog govora. Također je od njega preneseno da je rekao, čuo sam poslanika kada je rekao: men savora suratan fid dunya kullifa an yanfukha fiha ruh yawm al-qiyama wa laysa binafikh. Kogod bude naslikao neku sliku na dunjaluku ili napravio kipa, znači ulazi ovdje pod riječ sura, ulazi kip, statua određena ili slično, a ulazi isto tako i slika na zidu ili na platnu ili na papiru i tako dalje. Znači kogod uradi tako na dunjaluku nešto, bit će mu naređeno da udahne dušu toj slici na sudnjem danu, a neće moći. Znači to će mu biti vid kazne. Također od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu anhu kaže nam da je čuo poslanika kada je rekao: inna shadda an-nasi 'adaban yawm al-qiyamati al-musawwirun. Ljudi koji će biti najžešće kažnjeni i mučeni na kijametskom danu su oni koji su pravili kipove, slikali ili slike. Znači oni koji su pravili kipove ili su slikali slike. Ne mora to biti kip za obožavanje, svejedno bilo to nekakav kip za uspomenu nekakvu ili za nekakvu veličinu i slično, kakav god bio, spada pod ovu zabranu. A Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je čuo poslanika da je rekao: kala Allahu ta'ala, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذَهَبَ يَحْلُكُ كَحَلْقِ فَلْيَحْلُقُ ذَرَّةً أَوْ لِيَحْلُقُ حَبَّةً أَوْ لِيَحْلُقُ شَعِيرَةً. Ebu Hureyre kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao, rekao je Allah dželešanu. Znači kada poslanik kaže da je rekao Allah dželešanu, a to se ne nalazi u Kur'anu, to se naziva hadis kutsi ili sveti govor ili sveti hadis. A šta je to? To je Allahov govor koji je poslanik prenio direktno, a ne putem Kur'ana. U ovom hadis kutsi Allah dželešanu kaže: nema većeg nasilnika i zulumčara od onoga koji pokušava stvarati kao što sam ja stvorio. Ako su to u stanju, neka stvore mrava ili neka stvore zrno pšenice ili zrno ječma. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. A Ebu Talha radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la tadkhulu al-mala'ikatu baytan fihi kalbun wa rasura. Meleci ne ulaze u kuću u kojoj se nalazi slika, znači na izloženom vidljivom mjestu, ili pas. Znači ovaj hadis koji je zabilježio imam Buhari govori nam o zabrani držanja slika ili vješanja slika o zidove i slika koje imaju dušu, znači ljudi, životinja i slično, i o zabrani držanja psa u kući. A Aisha radijallahu anha kaže nam, odnosno prije nje Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, wa'ada rasulullahi sallallahu alaihi ve selleme Jibril an yahtiyah faratha alaihi hatta štedda ala rasulillahi sallallahu alaihi ve sellem faharaja falaqiyah Jibril fašaka ilaihi faqala inna la nedhulu bejten fihi kelbun wala sura. Kaže Abdullah ibn Omer da je Jibril obećao doći poslaniku u određeno vrijeme, ali je zakasnio, nije došao. To je teško palo poslaniku sallallahu alaihi ve selleme, pa kada je izašao iz kuće, susreo se sa Džibrilom i požalio mu se. Znači, pitao šta je razlog tog zakašnjenja, odnosno nedolaska. Pa je Džibril rekao: mi ne ulazimo u kuću u kojoj se nalazi pas ili slika, odnosno kip. Ovdje se naime radi o tome da, kako s drugih rivajeta je vidljivo i primjetno, da je neki mali pas ušao u poslanikovu kuću da ga niko nije vidio, pošto kuće tada nisu imale fiksirana vrata kao danas, bile su to obično pregrade, zastori i slično. Ušao je, nikoga nije primijetio i tu je bio u tom dijelu da ga niko nije vidio, ne znajući za to poslanik. I naravno kad ga je Džibril obavijestio, pretražili kuću i vidjeli su uistinu tog malog psa je ispod kreveta. A Aisha radijallahu anha kaže nam:
وأدى رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام في ساعة لن يأتيه فجاءت تلك الساعة ولم يأتيه. قالت وكان بيده عصا فترحها من يده وهو يقول ما يخلف الله وعده ولا رسله. ثم التفت فإذا جرو كلب تحت سريره فقال متى دخل هذا الكلب؟ فقلت والله ما دريت به. فأمر به فأخرج. فجاءه جبريل عليه السلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعدتني فجلست لك ولم تأتني. فقال منعني الكلب الذي كان في بيتك، إن لا ندخل بيتا فيه كلب ولا سورة. كاجنا مايشا znači u drugom jednom rivajetu koji je sličan prethodnom, da je poslanik dogovorio se sa Džibrilom da će se sastati u određeno vrijeme, ali Džibril nije došao. Kaže ona, tada je poslanik u ruci imao štap, bacio ga i rekao Allah ne ispunjava svoje obećanja, a i njegovi poslanici i zaslanici, to jest meleci. Potom se okrenuo i pretražio kuću i vidio je jednog malog psa ispod svoga kreveta. Pa je upitao Aishu kada je ovaj pas ušao u kuću. Rekla sam tako mi Allah, ne znam, nisam ga primijetila. Potom je naredio da se izbaci i tada je Džibril došao. Poslanik je rekao obećao si mi doći tada i tada, ja sam čekao te, ali ti nisi došao. Pa je Džibril rekao spriječen sam bio zbog tog psa koji je bio u kući, jer mi ne ulazimo u kuću u kojoj se nalazi pas ili slika ili kip. A od Ebul Hayyadža Hayyana ibn Husajna prenosi se da je rekao, kale li Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu, ala ba'athuke ala ma ba'athani alihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tada'a suratan ila tamastaha wala qabran mušrifan ila savvajta. Kaže nam Ebul Hayyadž Hayyan ibn Husajn da mu je Ali radijallahu anhu rekao, Ali ibn Abi Talib, hoćeš li da te pošaljem kao što je poslao mene poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne ostavi ni jednu sliku ili kipa da ga ne da je ne ukloniš, niti istaknutog kabura da ga ne poravnaš. Ovo nam je prenio Imam Muslim u svom sahihu. Naime, vidjeli smo ovdje brojne hadise, čak Imam Nevevi kao da je namjerno želio istaći taj dio i naveo je uistinu više hadisa nego uobičajeno za druge zabrane, i svi ovi hadisi ukazuju na jedno, a to je da je u islamu najstrožije zabranjeno slikati živa bića, crtati ih ili ih praviti u obliku kipova. Znači nije dozvoljeno ništa od toga i smatra se najvećim grijehom. Zašto se smatra jednim od najvećih grijeha? Zato što grijesi u islamu što više zadiru u vjerovanje u Allaha Đelešanuhu, u njegovu jednoću i slično, tada se smatraju većim grijesima. U ovom slučaju vidjeli smo iz ovih hadisa da je Allah Đelešanuhu zabranio slikanje zato što je to jedan vid ponašanja njegovog stvaranja i slično. A to naravno vidjeli smo iz ovoga da nije dozvoljeno. Može se neko čuditi i reći odakle je tolika tako negativan stav prema slikanju kada se slikanje smatra umjetnošću i tako dalje i tako dalje. Mi kažemo čovjeku je uistinu dozvoljeno da svoje kvalitete i svoje talente iskaže na najbolji mogući način, ali kao i sve drugo dužan je svaki čovjek da to uskladi sa granicama šerijata. I ako šerijat nešto zabrani, Allah Dželešanu kao stvoritelj ljudi zabrani nešto, onda sigurno da je šteta od toga veća nego korist. I ako je Allah Dželešanu zabranio slikanje živih bića, njihovo izlaganje na zidovima i slično, ili pravljenje statua, kipova i tako dalje, onda sigurno da je šteta od toga veoma veća. A mi također znamo iz pouzdanih izvora iz Kur'ana i iz hadisa da je prvi narod zalutao, upravo zbog kipova, slika i slično. To je bio Nuhov narod koji su naslikali svoje velikane koji su umrli, i kada je izumrla ta generacija nakon toga su ih počeli obožavati. Neko može reći i postaviti pitanje, ljudi su tada bili na manjem intelektualnom, kulturnom nivou i slično dalje, mi smo danas postigli neku civilizaciju i tako dalje. Mi kažemo sljedeće, stvarnost naša danas ukazuje da u vezi sa tim
uistinu se tu ništa nije popravilo, ništa se nije pomaklo. Još uvijek ima ljudi koji u ovom 21. vijeku, u vijeku tehnologije, kada su ljudi izašli u svemir, kada su do nezamislivih razmjera do prije 100 godina došli i prodrli u svemir, još uvijek ima ljudi koji obožavaju kravu, još uvijek ima ljudi koji obožavaju sunce, koji obožavaju mjesec, koji obožavaju razne prirodne pojave, na kraju krajeva koji obožavaju sami sebe, ne obožavaju ništa. Znači obožavaju sami sebe, svoje strasti i slično, obožavaju kamenje, padaju na seđdu ovome i onome. Znači u tom smislu, u tom pogledu, u tom duhovnom dijelu ništa se tu nije popravilo, ništa se nije promijenilo, što ukazuje uistinu na da čovjeku uvijek treba poslanički odgoj, poslaničke upute i bez toga ne mogu naći pravu sreću i ispravan put u tom dijelu svog života. A što se tiče tehnologije i toga, to je sasvim druga tema i druga stvar koja nije u vezi sa ovim. Allah, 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 Allah. Nastavlja imam Nevevi dalje, govori nam o jednoj zabrani koja je došla u šerijetu, a koja je djelimično spomenuta i u prethodnom poglavlju, a to je zabrana držanja psa osim za lov, čuvanje stada ili usjeva. Kaže nam Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma da je čuo poslanika kada je rekao: "Men ihtena kelben illa kelbe sajdin au mašijetin fe innehu jenkusu min ajrihi kule jeumin qiratan." Kaže nam da je poslanik rekao: ko bude držao psa, a nije pas za lov ili za stado, svaki dan od njegove nagrade za dobra djela bit će mu uzeto 2 kirata. A kirat, kažu učenjaci, kako je to došlo u drugom jednom hadisu, znači količina nagrade koliko je brdo Uhud. To je jedno veliko brdo pored Medine. Eto koliko je to brdo, toliko će mu biti uskraćeno od svakodnevne njegove nagrade sve dok drži psa, kao što je recimo kao kućnog ljubimca i tako dalje. Znači ako čovjek želi nekog kućnog ljubimca i slično, onda neka uzme nešto drugo što je dozvoljeno, kao što je papaga i ribe ili slično, ili mačku. Ali što se tiče psa, vidimo iz ovoga da je to zabranjeno i ne bi trebalo. A vidimo da šerijat izuzima te potrebe ljudi, a to je lov ili čuvanje stada, ili vidjeli smo čuvanje plodova i slično, odnosno usjeva. Također spominju učenjaci da ukoliko čovjek ima potrebu da čuva nešto poput hambara gdje drži usjeve, pšenicu, žito i tako dalje, ili eventualno kuću, ali da bude van kuće, onda i u tom slučaju ne smeta da drži psa. A Abu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je čuo poslanika sa selam kada je rekao: "Men emsake kelben fe innehu jenkusu kulle jomin min amelehi qiratun illa kelbe harthin au mašija." Wa fi rivayati Muslim: "Men ihtana kelben lejse bi kelbi sajdin vela mašija vela ard fe innehu jenkusu min ajrihi qiratan kulle jom." A Abu Hurajra nam kaže da je poslanik sa selam rekao: ko bude držao psa, svaki dan ćemo od njegovih dijela biti uzimati po 1 kirat, znači to količine jednog velikog brda, osim ako je to pas koji čuva usjeve ili stado. Prema tome i ovaj hadis govori kao i prijetodni o zabrani toga. Dalje nastavlja imam Nevevi i kaže: pokuđeno je stavljati zvonce na devu ili na drugu stoku, kao što je to slučaj recimo sa ovcama. Vidjeli smo nekad pastire pa stavljaju na neke ovce zvonce da se ne bi izgubile i slično. Kaže imam Nevevi, to je pokuđeno. I pokuđeno je biti u društvu sa psom ili da u društvu ima to zvonce prilikom putovanja. Znači o 2 propisa nam imam Nevevi govori. Prvi je da se ne stavlja na životinje nikakvo zvonce kao obilježavanje, nego da se neki drugi način to riješi. A drugi propis je da na putovanju ne bi trebalo da u društvu, znači ljudi koji putuju, bude pas ili to zvonce upravo. Kaže Abu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sa selam rekao: la tashabu al malaikatu rufqatan fiha kalbun aw jaras. Meleci nisu u društvu onih ljudi koji na putovanju imaju, vode sa sobom psa ili imaju zvona.
Također je od njega preneseno da je poslanik selam rekao al džerasu mezamiru šeitan, zvona su šeitanove frule. Ovo nam je zabilježio imam Muslim. Dalje kaže imam Nevevi, pokuđeno je jahati životinju koja jede nečistoću, a to je deva ili bilo šta, ukoliko takva životinja jede nečistoću, onda u tom slučaju treba je očistiti i tada nije pokućena. Naime, ovdje sada govori imam Nevevi o jednoj pojavi, a to je nečista životinja ili dželala. Kakva je to životinja? Kažu učenjaci, to je životinja čija je većina opskrbe nečista. Jedina ime svoj izmet ili mrtve životinje, lešine i tako dalje. Najčešće to dešava se sa kokošima ili slično, ali neka se zna desiti i sa drugim životinjama, kao što je deva, kako navode ovdje imam Nevevi i slično. Uglavnom, svaka životinja koju inače dozvoljeno jahati, jesti, piti njeno mlijeko, meso i slično, jesti meso i tako dalje, ukoliko većina njene prehrane bude nečistoća, rekli smo kao što je izmet ili kao što je kao što su lešine i slično, onda u tom slučaju nije nam dozvoljeno takvu životinju jesti, jahati, piti njeno mlijeko dok je ne prečistimo, a kažu učenjaci prečišćavanje će biti tako što će se ona izolovati, onemogućit će joj se da jede te nečiste stvari i nekoliko dana će joj se davati isključivo čista hrana da bi se na taj način prečistilo meso, mlijeko i slično. A prenio nam je Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma da je poslanik sa sveme zabranio da se jaše na takvoj životinji, na devama koje koriste. To je prenio Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dalje nastavlja imam Nevevi i kaže nam zabranjeno je pljuvati u džamiji i naređeno je da pljuvačka se ukloni ukoliko se nađe i inače džamije se moraju čistiti od nečistoće. Naime, da bismo razumjeli ovaj naslov imama Nevevija, moramo shvatiti jednu stvar, a to je da džamije prije nisu bile prostrte. Znači, nije bilo tepiha, ćilima i slično kao što je danas slučaj, nego je to bio pijesak i šljunak i slično. Znači, ljudi su ulazili tu u obući i tako dalje. I poslanik selem je zabranio, jer bi možda zbog takvog stanja džamije neko i pljunuo u toku namaza ili prije namaza ili slično, pošto su u džamije se odvijale razne aktivnosti od predavanja, dersova, namaza i inače boravka u džamijama. Vidimo iz ovoga da je poslanik selem to zabranio strogo i naredio da se to ukloni i da se inače svaki vid nečistoće iz džamije uklanja i da se čuva od toga. Enes radijallahu anhu kaže da je poslanik selem rekao al musaku fil mesjidi hatije wa kefaratuha defnuha. Pljuvač, pljuvati u džamiji je grijeh, a iskop za to je da se zatrpa u pijesak ili u prašinu. Rekli smo da ovaj hadis možemo razumjeti samo ako znamo da su džamije tada bile neprostrte, bile su, bio je to samo pijesak i prašina i slično, i tada. Ali danas kada su džamije sa tepisima i slično, naravno da niko neće pljuvati i slično, a naročito da to stavi pod tepih i tako dalje. Znači, to se ne odnosi na ovu današnje džamije, nego na prijašnje džamije koje su bile na ovaj način prostrte, odnosno samo pijeskom. Zato nam imam Nevevi ovdje kaže al muradu bi defniha idha kana al mešru turaben au ramlen nahva fa yuwariha tahta turabih. Znači, s ovim se želi, znači, one džamije koje nisu prostrte, koje samo imaju prašinu, pijesak i slično, tada u tom slučaju može to zatrpati. Zbog toga nam kaže Abul Mahasin Ar-Ruwayani, koji je učenjak šafijskog mezheba u svom dijelu Al-Vahar, uqila al-muradu bi defniha ihrađuha min al-mešćid, amma idha kana al-mešćidu mulattan au mujassasan, fadalkuha alayhi bi midasi au bi gajri kema yafaluhu kathir min al-đuhal, falejse dhalike bi defn, bel zijadetun fil khati'a wa takthiru lil qadar fil mešćid, وعلى من فعل ذلك أن يمسحه بعد ذلك بثوبه أو بيده أو غيره أو يغسله. Kaže nam ovaj alim i učenjak, s ovim se
želi reći, znači neki učenjaci kažu da ovo što se kaže ovdje da treba zatrpati, ne znači zatrpati pod pijesak, nego ga iznijeti iz džamije. Ali ukoliko bi džamija bila popločana ili stavljen mermer ili nešto slično, kaže ovaj alim, tada bi uklanjanje toga na taj način, nogom i slično, bilo samo još veće prljanje i to radi samo neznalice. U tom slučaju nemamo pravo to zatrpavati ili na takav način uklanjati, jer to bi samo bio još veći grijeh i veći zapaljanje, nego tada u tom slučaju dužni smo to obrisati ili oprati na bilo koji način. Tako nam kažu ovi učenjaci, pojašnjavajući propis ovog hadisa. U svakom slučaju, ukoliko imamo potrebu za pljuvačkom iskašljavanjem ili slično, u tom slučaju to možemo izaći vani i uraditi ili eventualno u maramicu i onda tu maramicu kasnije baciti van džamijskog objekta. A Aisha radijallahu anha kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilikom na zidu vidio prema kibli pljuvačku. Pa je on to uklonio rukom. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna hadhihi al-masajida la tasluhu li shay min hadha al-bawl wa al-qadr inma hiya li dhikri Allahi ta'ala wa qira'ati al-Qur'an aw kama qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže nam Enes da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom rekao ove džamije nisu napravljene da bi se u njima mokrilo ili nečistoća ostavljala. One su samo za spominjanje Allaha, učenje Kur'ana ili kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže nam Enes radijallahu anhu. Allah, Allah, Allah. Nastavlja dalje imam Nevevi govoriti o pokuđenim stvarima u vezi sa džamijama i kaže pokuđeno je svađati se u džamiji, podizati glas i tražiti nešto što je izgubljeno i trgovati, odnosno kupovati i prodavati, također iznajmljivati i slične i vršiti slične međuljudske odnose. Znači, govori nam o zabrani svađanja i dizanja glasa u džamiji, jer džamija je, kao što smo vidjeli u hadisu Allahovog poslanika sa sallam, namijenjena za spominjanje Allaha dželešanu, učenje Kur'ana i slično. Dalje, zabranjeno je tražiti izgubljenu stvar u džamiji, nego to treba oglasiti van džamije ako nešto neko izgubio i slično. Dalje, zabranjeno je kupovati i prodavati u džami, iznajmljivati i drugi slične međuljudske odnose. Naime, nažalost, ova pojava je česta u našim džamijama, da se događa da su, recimo, novine, knjige ili kasete ili nešto izloženo u džamiji. Vidimo iz ovih, vidjet ćemo, naime, iz vjerodostojnih hadisa da je to zabranjeno, nego to treba van džamije ili u hodniku ili slično, koji se ne smatra dijelom džamije, koji je namijenjen za ibadet, može se na tim mjestima to naime raditi, a unutar ne. Kaže nam Ebu Hurire radijallahu anhu da je čuo poslanika kada je rekao men semi'a ređulen jenšudu daleten fil mešćidi fel jekul la radde Allahu alik fa innal mesađde lem tubne li hada. Ko čuje nekoga da u džamiji traži izgubljenu stvar ili životinju, neka mu kaže, neka ti Allah ne vrati nikada, jer džamije nisu zbog toga napravljene. Ovo nam je prenio Imam Muslim. Također je od Ebu Hurajre preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Idza ra'aytu man yabi'a aw yabta'a fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijaratak. Wa idza ra'aytu man yanshudu dalatan faqulu la raddaha Allahu alayk." Kada vidite nekoga da prodaje ili kupuje u džamiji, recite mu neka ti Allah ne dadne nikakve koristi od toga, od te trgovine. Jer, ili kada vidite nekoga da traži izgubljenu životinju ili stvar, recite mu neka ti Allah nikada ne vrati. Ovo nam je prenio Imam Tirmizi i kaže da je hadis hasan, dobar. A Burejd radijallahu anhu kaže nam da je neki čovjek povikao da je nešto izgubio u džamiji. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men da'a ila al-jamal al-ahmar fa qala sallam
la wajadt innama buniyat al masajid lima buniyat lahu. Znači čovjek je povikao u džami i rekao izgubio sam jednu crvenu devu, ili ko će potražiti jednu crvenu devu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Bog da je ne našao ili neke ne nađeš, jer džamije su, nisu zagrađene za to, one su zagrađene za ono što su sagrađene, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Muslim. A Amr ibn Shuaib prenosi od svoga oca, on od svoga djeda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio kupoprodaju u džamiji i da se traži izgubljena životinja ili stvar i da se pjevaju pjesme u džami. Znači da se pjevaju kaside, pjesništvo i tako dalje, što je bio inače običaj Arapa u to vrijeme. Sve to zabranio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu koji je inače zabilježio Ebu Davud u svom sunenu i Tirmizi u svom sunenu i rekao je da je hadis hasan, to jest dobar. A Sa'ib ibn Jezid, ashab Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Kuntu fil mesdžidi fa hasabani rajul fa nadartu fa idha Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu fa qal: Idhhab fa'tini bi hadain." فجئته بهما فقال من أين أنتما فقال من أهل الطائف فقال لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaže nam Sa'ib ibn Jezid da je dok je bio jednom prilikom u džami nekoga je pogodio malim kamenčićima, pa kad sam pogledao ko je, vidio sam da je to Omer ibn Khattab. Rekao mi je: idi i dovedi mi onu dvojicu. Naime, bila su dvojica ljudi u drugom kraju džamije. Ja sam ih doveo pa im je rekao: odakle ste vas dvojice? A rekli su: mi smo iz Taifa, iz udaljenog mjesta od Medine. Rekao je: da ste iz Medine, sad bih naredio da vas kazne. Zar vi da dižete glas u džamiji Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naime podižete ton, prepirete se i slično, to ne može biti. To ne dolikuje u džamiji Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nam je zabilježio Imam Buhari. Znači, svi ovi hadisi, kao što smo vidjeli, ukazuju na pokuđenost, zabranu tih postupaka. U našim džamijama od svega toga rašireno je najviše ta kupoprodaja koja se nalazi u dosta džamija unutar. Trebalo bi to riješiti na jedan fin način, možda tako što će se izložiti te određena roba, kao što su knjige, kasete, novine i slično, izložiti se u hodnicima, znači u dijelovima koji se ne smatraju sastavnim dijelom džamije koji je pripremljen za ibadet. Ali da se prodaje u tim mjestima, u tom slučaju ne bi trebalo. Ponekad se naime dešavaju i rasprave, svađe unutar džamije, što je rijeđe, ali vidimo iz ovih hadisa da i to treba izbjegavati, jer džamije su mjesta ibadeta gdje ljudi trebaju biti skrušeni, gdje trebaju svi doći samo da bi ponizni stajali i bili pred gospodarom svjetova. Nastavlja Imam Nevevi sa pokuđenim stvarima i zabranama u vezi sa džamijama, pa kaže: poslanik je zabranio da se jede crveni i bijeli luk ili praziluk, prasa ili nešto slično što ima neugodan miris. Zabranio je da se to radi prije ulaska u džamiju, odnosno ko jede te biljke ne bi trebao ulaziti u džamiju prije nego što nestane tog neugodnog mirisa, osim ako je to nužda, kaže Imam Nevevi. Kaže nam Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men akala min hadhihi ash-shajara yani ath-thum fala yaqrabanna masjidana." Ko bude jeo ovu biljku, to jest bijeli luk, neka se ne približava našim džamijama. Znači, ko jede luk na taj bijeli luk na taj način da se osjeća neugodan miris, znači nije skuhan i slično, pa da se taj miris neutrališe u dobroj miri, nego sirov ili na neki drugi način koji ostavlja jak neugodan miris bijelog luka, neka se ne približava našim džamijama, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Buhari i Muslim. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men akala min hadhihi ash-shajara fala yaqrabanna wa la yusalliyanna ma'ana."
Ko bude jeo ovu biljku, to jest bijeli ili crveni luk, neka nam se ne približava i neka ne klanja s nama. Ovo nam je prenio isto tako Imam Buhari i Muslim. A Džabir radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men akala thuman aw basala, falyatazilna aw falyatazil masjidana." Ko bude jeo bijeli ili crveni luk, neka se udalji od nas ili neka se udalji od naše džamije. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U drugom muslimovom rivajetu stoji: "Men akala al-basal wath-thum wal-kurrath, فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم." Ko bude jeo crveni luk, bijeli luk ili prazi luk, neka se ne približava našoj džami, jer melek je uznemirava ono što uznemirava ljude. Znači ovdje je pojašnjen razlog zabrane, a to je uznemiravanje klanjača ljudi s jedne strane, a isto tako uznemiravanje meleka koji dolaze i prisustvuju namazima u džematu. Omer ibn Hatab, naime, kaže nam da je jednom prilikom on, držeći džumu, rekao, između ostalog na hutbi: "Thumma innakum ayyuhan nasu taquluna shajaratayn ma urahuma illa khabithatayn al-basal wath-thum. Laqad رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وجد ريحهما من الرجل في المسجد أمر به فأخرج إلى البقيع فمن أكلهما فليمتهما طبخا." Kaže nam Omer: "O ljudi, vidim da jedete crveni i bijeli luk, dvije biljke koje su neugodnog mirisa. Ja sam vidio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je postupao na sljedeći način sa onima koji su jeli crveni ili bijeli luk. Kada bi u džamiji osjetio neugodan miris njihov kod nekog čovjeka, naredio bi da izađe iz džamije i da ode do Bekija, to je jedno groblje koje je bilo, medinsko groblje koje je bilo malo udaljeno od džamije, nije mnogo. Pa ko želi jesti te dvije biljke," kaže Omer, "neka njihov miris neutrališe kuhanjem." Znači neka iskuha i slično. Iz ovih hadisa mi zaključujemo da ovi hadisi nas uče da ne bismo prije džamije trebali jesti crveni, bijeli ili bijeli luk ili prasu i slično, druge neke biljke jakih, neugodnih mirisa, zato što uznemiravaju klanjače i uznemiravaju meleke, kao što smo vidjeli iz ovih hadisa. Na osnovu ovoga, kažu naši učenjaci, ulazi sve što ima neugodan miris i uznemirava klanjače. Od tih neugodnih mirisa, kažu učenjaci, ubraja se i miris duhana, miris cigareta, ili neugodan miris inače iz usta, zadah neugodan zbog promjene nekakve, zbog spavanja ili slično, naročito na sabahu i tako dalje. Znači, ne bi trebao čovjek sa tim neugodnim mirisima da dolazi u džamiju. Također, od neugodnih mirisa spadaju neugodni mirisi čarapa, ukoliko se koriste, naravno u ljetnim danima i slično, ili neugodni mirisi odjeće, ukoliko čovjek radi na nekakvom mjestu gdje je dim, paljevina i slično, kao što su recimo željezara, ili radi na njivi nešto sa tim, sa gumom i tako dalje. U svakom slučaju, učenjaci analogno ovim neugodnim mirisima priključili su sve neugodne mirise koji mogu znači uznemiravati klanjače, a i meleke, kako smo vidjeli iz ovog hadisa. I takvi ljudi, ukoliko se nađu u takvoj situaciji, ne bi trebali dolaziti na namaz u džematu, nego bi trebali klanjati sami, kako ne bi uznemiravali druge. Dalje nastavlja Imam Nevevi govoriti o pokuđenim stvarima u vezi sa džamijom, pa kaže: "Pokuđeno je na džumi, dok imam drži hutbu, sjediti u položaju koji čovjeka uspavljuje, pa na taj način ne čuje hudbu ili može izgubiti abdest." Preneseno je od Muaza ibn Enesa al-Džuhanija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio da čovjek sjedi na takav jedan način al-hibwa. To je način, kao kažu učenjaci, da čovjek svoje noge privije uz stomak i slično, i da se na taj način nasloni, jer na taj način valjda čovjek zaspi brzo.
prilikom džume namaza dok imam govori hutbu. Ovo nam prinio Abu Davud, Tirmizi kaže dobar hasecaj. Znači i ovdje vidimo da je poslanik sallam želio i pazio da se ne izgubi glavni cilj ibadeta. Ako smo već došli na džumu, došli na hutbu, onda treba i da je čujemo i da je saslušamo i da se okoristimo od nje koliko je to moguće. Allah, Allah, Allah. U nastavku imam Nevevi kaže nam da je pokuđeno osobi koja dočeka 10 dana Zulhidžeta i koja želi zaklati kurban da se šiša, sječe nokte sve dok ne zakolji kurban. Ummu Seleme radijallahu anha rekla je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men kana lahu dhibhun yadhbahuhu fa idha uhilla hilal dhilhijja fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adhfarihi shay'a hatta yudhahi." Ko ima kurban za zaklati kada nastupi mjesec Zulhijja, neka se ne šiša i neka ne sječe nokte sve dok ne zakolji kurban. Ovo nam je prenio imam Muslim. Znači to je od adaba tog dana i osoba koja ima namjeru zaklati kurban i pripremila ga kad nastupi prvi dan Zulhidžeta pa do kurbanskog berama, odnosno do klanja kurbana, ne bi trebao se šišati niti sjeći nokte. Dalje nastavlja imam Nevevi: zabranjeno je zaklinjati se stvorenjima kao što je poslanik, kao što je Kaaba, kao što su meleci, nebo, očevi, život, duša, glava, život vladara i tako dalje. Ovo su sve zabrane koje imam ne bi ovdje naveo u vezi sa zaklinjanjem. I uistinu, kažu naši učenjaci, zakletva je vid veličanja onoga ili predmeta kojim se zaklinjemo. I ako se zaklinjemo nečim, znači to nam je ono što je najvažnije, najveće i tako dalje. I zbog toga, kažu naši učenjaci, pošto sva veličina pripada Allahu Dželešanu, zabranjeno nam je zaklinjati se bilo čim drugim osim Allahom Dželešanu. A Allah se u Kur'anu zaklinje sa svojim stvorenjima zbilja na dosta mjesta, ali Allah Dželešanuhu ima pravo da radi šta hoće, a nama je naredio ono što je naredio i mi smo dužni poštovati to što nam je on naredio. Također u nekim hadisima koji su istinu vjerodostojni navodi se da su se ashabi slično zaklinjali nečim drugim, međutim kažu učenjaci to je bilo prije zabrane. Znači to je bilo prije zabrane jer po islamskom pravilu u tumačenju tekstova naravno da zabrana je ta koja ima prednost i ona je ta koja je zadnja, jer nije logično da se nešto zabrani pa dozvoli, jer u osnovi kod nas je sve dozvoljeno dok ne dođe zabrana, i ako je zabrana došla jednom, znači da je ona ta koja je zadnja. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna Allaha ta'ala yanhaakum an tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billah aw liyasmut." Allah vam zabranjuje da se zaklinjete očevima vašim. Ko se želi zakleti, neka se kune Allahom ili neka šuti. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i Muslim. U drugom rivajetu: "Faman kana halifan fala yahlif illa billah aw liyasmut." Ko se želi zakleti, neka se zakune samo Allahom i nikom drugim osim njim, ili neka šuti. Abdurrahman ibn Samura radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tahlifu bit tawagi wala bi abaikum." Nemojte se zaklinjati božanstvima, niti se zaklinjati vašim očevima. Ovo je prenio Muslim. Znači, da se zaklinjete nekim kipom ili nekim velikanom, slično kod nas bi to moglo biti kao Tito, recimo, prije što je bio, isto su ljudi zaklinjali i tako dalje.
poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu to zabranjuje i samim tim čini to većim, velikim grijehom. I također i očevima, jer obično ljudi, tadašnji Arapi naime, puno su polagali na svoje porijeklo i slično, i ako bi se zakljeli ocem, to bi ono bilo zadnje. Kod nas ovdje to bi otprilike bilo nešto kao djecom. Kod nas čovjek, ako dovedeš do one krajnje granice i ako ti kaže djece mi, nemoj ga dalje. Znači, nema dalje kud. Znači, to bi moglo biti u tom kontekstu, u tom domenu zabrane, znači bilo šta, od bilo kakva stvorenja, djeca ili neko ko ima neku posebnu vrijednost kod čovjeka, ne smije se čovjek time zaklinjati, jer najveću vrijednost i ono čim se smije samo zaklinjati jeste upravo Allah Đelešanu. Dalje Burejde nam kaže da je poslanik sa sallam rekao: men halefe bil emaneti fe lejse minna, ko se zakune čašću nije naš. Znači, i ovdje vidimo da je ta zakletva čašću zabranjena. A vidimo da je česta kod nas, ljudi često kažu častim i tako dalje, ne bi trebalo, vidimo to iz ovog hadisa. Također, od Ebu Burejde je preneseno, od Burejde nam je preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men halefe fe kala inni beri'un min al-islam fe in kana kadiben fe huva kema kal, o in kana sadikan fe len jerđa ila al-islam salima. Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje, ko se zakune i u zakletvi kaže: ako nije tako, ja se odričem islama. Znači, u zakletvi, želeći tako potvrditi svoj zakletvu, ako nije tako, nisam više musliman. Ili ne bio ja musliman, i tako nekako, ili u tom nekom kontekstu, u tom smislu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako je slago, znači lažno se slago, on je takav kakav je rekao. Znači, nema ništa sa islamom. A ako je iskren bio, ne može se vratiti u islam a da bude čist potpuno, znači da nema nikakvih posljedica zbog te svoje zakletve. U svakom slučaju, ovaj hadis koji je prenio Abu Davud u svom sunenu, za koji učenjaci kažu da je dobrog seneda, dobrog lanca prenoslaca, vidimo da nam govori da ne bismo trebali koristiti takve teške riječi u zakletvama. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu kaže nam da je čuo čovjeka kada je rekao: la wal kabe. Kale ibn Umar: la tahlif bi gajri Allah, fe inni samijatu Rasulullah s.a.v. jekul: man halefe bi gajri Allah faqad kefara au ašrek. Rao Tirmizi wa kala hadisun hasen. Kaže nam Abdullah ibn Umar da je čuo nekog čovjeka kao kaže: ne tako mi Kabe, ko što kod nas kažu Čabe mi slično. Kaže Abdullah ibn Umar: nemoj da se zaklinješ bilo čime osim Allahom, jer čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: ko se zakune nečim drugim osim Allahom, počinio je već djelo koje je kufur ili širk. Kaže Imam Nevevi, ulema je to protumačila i rekla: to jest veliki grijeh, s tim što se željelo istaći koliko je to veliki grijeh, da spada u te dijelove da bi se ljudi okanili toga. Znači, to su sve, vidimo, ovi hadisi koji ukazuju na zabranu zaklinjanja bilo čim osim Allahom Đelešanu. Treba znati da je to veći grijeh, čak, kako kažu učenjaci, od pijenja alkohola, čak i od bluda i slično. Znači, grijeh od toga nije mali i ne treba to olahko shvatati. To što se on čini jezikom i što ga olahko ljudi shvata i što su navikli na njega, to ga ne čini manjim nego što on jeste. Od asebunehu hajirenuhu enda Allahi alim, vi to smatrate malim, a to je kod Allaha veliko, kaže Al-Lešanu. Znači, postoje dijela koja ljudi olahko prihvataju i shvataju zato što su naviknuti na ta dijela i zbog toga drže da su ta dijela mala, ali nije to tako. Ono što je kod Allaha veliki grijeh, ono ostaje veliki grijeh. A rekli smo da je mali širk, kao što je ovdje slučaj zaklinjanje nečim drugim osim Allahom Đelešanu, veći od velikih grijeha. Znači, to su tako sahabi shvatili, tako su se ponašali. Prema tome, treba voditi računa o tome da se ne zaklinje čovjek osim Allahom Đelešanu. A nekada, kažu učenjaci, ako čovjek uistinu u svom srcu, kada želi da se zakune i ne može naći ništa veće u svom srcu osim onoga čime se zakleo od stvorenja, kao što je djeca i slično, može čak biti i veliki širk da čovjeka ne uzbila izvede skroz iz robovanja Allahu Đelešanu i da mu poništi prethodno počinjena djela. Zato trebamo voditi računa i učiti o našoj vjeri da bismo svoj jezik doveli u okvire koje je Allah Đelešanu propisao, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko mi garantuje čistotu svog jezika i čistotu svog spolnog organa, ja mu garantujem džennet. Allah.
Dalje kaže Imam Nevevi, govoreći o zabranama u vezi sa lažnim zakletvama namjernim, i kaže nam da je strogo zabranjeno lažno se zaklinjati. Kaže nam Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men halafa ala mali imri'in muslimin bighayri haqqi laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban." Qala thumma qara alayna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem misdaqahu min kitabillahi azza wa jalla: "Inna alladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa imanihim thamanan qalila." Ila akhir al-aya muttafaqun alayh. Kaže nam Abdullah ibn Mas'ud da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko se zakune prisvajajući imetak drugog čovjeka, drugog muslimana, bespravno, lažno, znači zakune se lažno da bi prisvojio tuđi imetak, sresće se sa Allahom nakon smrti, a Allah će na njega biti ljut." Potom je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio ajet koji potvrđuje to što je rekao: "Innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila." Uistinu oni koji kupuju Allahovim, znači ugovorom datim sa Allahovim imenom i svojim lažnim zakletvama, nešto što malo vrijedi, pa do kraja ajeta poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to proučio, ajet u kojem se prijeti onima koji na taj način prisvajaju neka dunjalučka dobra, znači lažnim zakletvama i davanjem garancija sa Allahovim imenom. Ovo su nam prenijeli imami Buhari i imam Muslim. Abu Umame i Jas ibn Thalebe al-Harithi radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men iktata'a haqqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-janna." Faqala lahu rajulun: "Wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah?" Qala: "Wa in kana qadiban min arak." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ko otuđi pravo drugog čovjeka muslimana sa svojom zakletvom, znači zakune se lažno i otuđi tu pravo drugog, on je sebi zagarantovao ulazak u džennet. I zabranjen mu je ulazak u džennet." Neki čovjek reče: "A šta ako to bude nešto sitno, Allahov poslaniče, ako to bude nešto malo?" Poslanik je rekao: "Makar to bila igrančica raka." Rak, to je drvo koje raste u pustinji i koje svako može doći sjeći i koristiti to za misvak, za četkice kojima se čisti zubi. Makar to bilo tako nešto beznačajno do čega svako može doći, ako to je njegovo pravo, onda nema pravo da mu se otuđi. I na takvog čovjeka odnosi se ovakva prijetnja. Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma prenijeli su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El kebairu el ishraku billah wa ququlu walidain wa qatlun nafs wal yaminu al ghamus." Kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Veliki grijesi su sljedeći: obožavati drugog boga osim Allaha, drugo, biti nepokoran roditeljima, treće, ubiti čovjeka, četvrto, lažno se zakliti." U drugom rivajetu stoji: "Na arabijen ja'a ila nabi sallallahu alejhi ve sellem faqala ya rasulullah mal kebairu qala al ishraku billah qala thumma madha qala al yaminu al ghamus qultu wa mal yaminu al ghamus qala alladhi yaqtati'u mal imri'in muslim yani bi yaminin wa huwa fiha kadhib." U drugom rivajetu stoji da je neki beduin došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Allahov poslanice, šta su to veliki grijesi, koji su veliki grijesi?" Poslanik je rekao: "Obožavanje drugih bogova osim Allaha." Čovjek je ponovno pitao: "A koji potom?" Rekao je: "Lažna zakletva, zakletva koja se zove gamus." Pa je čovjek upitao: "A šta je to zakletva gamus, Allahov poslanice?" Rekao je: "To je zakletva kojom se otuđuje i prisvaja pravo tuđe drugog čovjeka muslimana." Znači, tu nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojašnjava šta znači lažna zakletva. Inače, kažu naši učenjaci, zakletvi imamo tri vrste. Istinita zakletva, znači čovjek se zakune zbog istine i slično, u tom slučaju to je u redu. Druga vrsta zakletve je zakletva koja je lažna namjerno i kojom oduzimamo, otuđujemo prava drugog čovjeka. To je ova zakletva kojom se prijeti ovdje i koja je nazvana gamus, zato što čovjeka povlači sa sobom u džehennem. Jer gamus inače znači onaj koji povlači za sobom nekoga u dubine neke.
Treća vrsta zakletve je zakletva greškom, to jest čovjek se zakune nenamjerno, ne željevši time da potvrdi neko posebno značenje, nego čisto onako to bude na jeziku, kao što recimo čovjek u svom govoru kaže jest Bogami, tako je Bogami i tako dalje. To su zakletve koje se ne uzimaju u obzir i za koje ne treba davati iskup, niti se one uzimaju u obzir u šerijatskim propisima, kao što to Allah dželešanuhu kaže, Allah vas neće koriti i neće vam zazluziti ako se nenamjerno zakunete. La yu'akhidukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Neće vas Allah dželešanuhu zbog takvih zakletvi koriti i neće vas teretiti.